you mm -hmm. 17-godišnji bjeljinac Alessandro Manojlović već nekoliko godina je član atletskog kluba Zvornik gdje je pod voćstvom trenera Momčila Mandića postiže sjajne rezultate. U ovoj godini sam postao prije svega prvak Bosni i Hercegovine u dvorane 60 metara prepone i tu mi je falilo malo da oborim državni rekord što ne znači da neću. Onda sam na otvorenom, na 110 metara prepone na Sokocu postao isto prvak Bosni i Hercegovine i postigao postigao cilj e, ispod 16 sekund, išao sam 15.64. Aleksandro je trenutno najbolji bosansko-jercovački preponaš, pr 110 metara prepone. Prepone su veoma zahtjevna disciplina koja izaziva ne samo da se preskaču, malo te ne moraš letjeti kroz vazduh. I osnovni cilj mi je ovoj godini da postigne rezultat ispod 15.00. 9. juna Alessandro će put Istambula na Balkansku prvenstvo. Polažim velike nade, bar da osvim neku medalju i da dođe to vrijeme ispod 15 sekundi što se očekuje, a sa tim možda i da se obori evropska nor. Medalja nije bitna toliko, ali da istrči ispod 15, što je veoma za njega, pošto je on mlađi junior i ja mislim umjeći vremena i za medalju. Iako kraljica sportova, atletika je na ovim prostorima već dugo u zapečku. Pravimo prepone, pokušavamo da, da kažem, izmislimo startni blok, nekako prikupljamo novčana sredstva za put i tako. Ale se na putu za Istanbul možda pridruži još neko od kolega iz atletskog kluba Zvornik. O vikenda održava se juniorsko prvenstvo u Sarajevu i nadam se da će tu i Milca Pelomiš ona je veoma blizu norme za. pošto su te norme i vremena veoma bitna i pored zlatne medalje, znači nije bitna medalja, bitno je vrijeme. Alessandro cilj je svjetsko zlato, a ako je suditi po njegovom talentu, volji i upornosti, ovi prostori bi uskoro mogli dobiti nasljednika slavnog Borislava Pisića.